Dobar dan, gledate mrežu i danas aktuelnosti iz više gradova Crne Gore. Na samom početku idemo do Bijelog polja, tamo je naša Vanja Rakonjac i govorimo o domu zdravlja. Da li broj zdravstvenih ambulanti zadovoljava potrebe Bijelopoljskog doma zdravlja? Ima li dovoljno ljekara? Pita naša Vanja. Dobar dan. Dobar dan, Dragana, tebi i gledaocima mreže. Nekoliko pitanja koja si već postavila u najavi i odgovor dobijamo od direktorice Bijelopoljskog doma zdravlja Mirjane Varagić. Prvo da vam poželim dobar dan i hvala što ste odvojili vrijeme za televiziju Crne Gore i emisiju Mreža. Hvala i vama, Vanja. Pozdrav za vas i za sve vaše gledalce. Evo i studija pitaju u najkraćem kako je organizovan rad ambulanti u Bijelopoljskom domu zdravlja i da li raspolažete sa određenim brojem ljekara, odnosno da li je broj doktora dovoljan da podmiri potrebe pacijenata? Pa ja mislim da se i odgovor sam, da je u vašem pitanju nazire se odgovor, ali ono što bih ja negde prosto podelila sa vama, da samim dolaskom na mesto direktora Doma zdravlja u Bijelom polju, ja sam se suočila sa ne tako malim izazovima, upravo iz razloga koji se sastoji u vašem pitanju. Dakle, s jedne strane imali smo jedan izuzetno veliki zahtev u smislu organizacije rada COVID ambulante i sve prateće dijagnostike, testiranje i vakcinacije i svega toga, a s druge strane, ja moram reći, u tom momentu nikad manji broj lekara na raspolaganju, odnosno u samom aktivnom procesu rada. Tako da, ja negde bih rekla da smo mi u stvari u tom momentu suočeni, bit ću direktna sa posledicama jednog višedecenijskog lošeg odnosa prema zdravstvenom sistemu i da prosto posledice su došle postale vidljive i da smo mi u stvari bili suočeni sa jednom ne samo mi u Crnoj Gori, ne samo mi u Bijelom polju, ali posebno mi na severu sa jednim odlaskom lekara, jednim hroničnim deficitom lekara, koji napravi u stvari jedan hroničan deficit lekara u severu Crne Gore. U tom smislu naši lekari su u nekoj potrazi za nekim boljim uslovima rada, za boljim pozicijama, boljim statusom, odlazili najčešće sa severa ka jugu Crne Gore, ka Podgorici. Ne mali broj lekara je otišao u inostranstvo, a takođe jedan deo lekara je otišao u privatni sektor. Ono što je negde sada aktualna situacija, to je da primetno je u stvari, svi ste prateći medije u toku da se negde status lekara nakon COVID-a, da kažem, negde poboljšao i zahvaljujući nekom, da kažem, odnosu i ministarstva zdravlja i uopšte i naše vlade prema zdravstvenom sistemu i poboljšanjem statusa lekara, naši lekari polako vraćaju javno zdravstvenom sistemu i ja se nadam da će se taj trend i održati i u budućnosti. Što se tiče samih ambulanti, pitali ste me, ja mogu reći da naše ambulante u okviru doma zdravlja rade sve. E sad, na način na koji mi organizujemo i uspevamo u ovim uslovima da organizujemo to, to je sad jedna posebna priča. I ja bih pre svega istakla u stvari značaj i jednu zahvalnost na saradnji, pre svega opštoj bolnici Bijelo polje, domu zdravlja Mojkovac, hitnoj medicinskoj pomoći i naravno istakla bi pored svega toga najveću zahvalnost našim radnicima, odnosno našim doktorima iz doma zdravlja koji ulažu ogroman napor da održe naše ambulante u stalnom radu. Evo, bit ću potpuno konkretna. Mi recimo imamo ginekološku ambulantu u okviru doma zdravlja, dva lekara na specijalizaciji iz te oblasti i mi smo prosto suočeni sa situacijom da mi nemamo lekara u ginekološkoj ambulanti. Dakle, u saradnji sa opštom bolnicom Bijelo polje mi smo angažovali lekare sa ginekologe iz opšte bolnice Bijelo polje i mi sada imamo situaciju da mi svakog dana imamo nekog od lekara, odnosno drugog lekara u našoj ambulanti koji radi i mogu reći da su naše pacijentkinje vrlo zadovoljne tim konceptom rada, jer samim tim smo povezali u stvari rad doma zdravlja i bolnice i lekari koji negde prate trudnoću, prate probleme tu na primarnom nivou, mogu iste te probleme ispratiti na sekundarnom nivou, što je zaista jedan veliki benefit. Konkretno druga situacija koja je, evo, opet kažem, imamo ambulantu internističku gde su takođe lekari, interni specijaliste interne medicine u domu zdravlja angažovani iz opšte bolnice Bijelo polje. Imamo centar za plućne bolesti gde prosto u trendu svega ovo kako sam i navela u uvodu, jedan od lekara iz centra za plućne bolesti je prosto otišao za Podgoricu. Drugi lekar koji je radio u Centru za plućne bolesti je sad angažovan u drugoj instituciji i mi smo suočeni opet sa jednom situacijom da nemamo lekara i naravno uz podršku lekara iz drugih institucija
institucija, mi smo uspeli da prevaziđemo taj problem i ono što bih ja istakla da naši pacijenti zaista dobijaju kontinuiranu medicinsku zdravstvenu zaštitu bez obzira na sve probleme i prepreke sa kojima se suočava. Pomenuli ste konekciju sa opštom bolnicom u Bijelom Polju. Šta da. Još ona donosi? Da li na neki način uspijevate da više unaprijedite rad, naravno na zadovoljstvo pacijenata? Pa naravno, upravo to, sve što sam prethodno rekla, nosi sa sobom jedno napređenje, pre svega interes naših pacijenata i u saradnji samo sa opštom bolnicom Bijelo Polje i u dogovaranju prosto koncepta rada, negde mi smo potpuno uvezani, a zajednički interes nam je upravo da naši pacijenti dobiju što bolju, što kvalitetnu zdravstvenu zaštitu i upravo u tome se sastoji čitav ovaj koncept rada. Pomenuli ste, dakle, šta je ono što treba unaprijediti? Govorimo, dakle, o ljekarima, očekujemo da se oni sa specijalizacije vrate, da se relaksira taj broj u ambulantama. A na što biste stavili fokus što ste radili u proteklom periodu najkraćem? Pa znate kako, mi smo baš ovako ulažemo velike napore kako smo došli, od kad sam došla na mesto direktora Doma zdravlja, zaista prepoznajući sve te neke probleme, ulažem napor i prosto smo onako i ljudi moji saradnici su se nekako angažovali da sve probleme koje prepoznajemo ne stavljamo po strani, ne pokušavamo da prepustimo da neko drugi posle nas rešava te probleme, nego se zaista hvatamo u koštac sa tim problemima. U tom smislu, dakle, ono što je meni u fokusu jeste kadrovsko pojačanje u domu zdravlja, pre svega povećanje broja lekara. E sad u tom smislu možda će malo zvučati čudno, ali mi zaista pregovaramo, moj tim pregovara i sa studentima medicine završnih godina, nudimo određene benefite, sad status i plata lekara u Crnoj Gori je vrlo primamljiva, tako da negde pregovaramo sa njima da neko svoje prvo profesionalno neki svoj prvi profesionalni angažman upravo bude ovde u domu zdravlja, tako da što se tiče toga, dalje lekari iz okruženja, takođe sa njima pregovaramo. Ono što je takođe fokus osim kadrovskog dela jeste unapređenje samih uslova rada naših lekara u smislu opreme, u smislu edukacije, u smislu stvaranja boljih uslova za rad. Hvala vam mnogo, a mi ćemo sve to i u buduće ispratiti. Hvala i vama, hvala i vama puno, pozdrav. Dragana, toliko u ovom javljanju. Mi se sada sjelimo na drugu lokaciju i vidimo se kasnije. Hvala Vanja i tebi, vidimo se naravno kasnije, kako si kazala. A prijave za dječji dodatak za djecu do 18 godina u centrima za socijalni rad još su u toku. Kako teče taj proces, čućemo od naše Jelice Novosel. Jelice, izvoli. Upravo tako, Dragana, prijave preko centara za socijalni rad počele su već u julu, a 1. oktobra sva djeca do 18 godina moći će da ostvare pravo na dječji dodatak. Kako teče ta procedura, saznaćemo od naše sagovornice ispred Centra za socijalni rad Podgorica, Violete Golubović. Violete, dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledaocima. Koliko je djece do sada već prijavljeno i koliko ste imali ukupno zahtjeva? Kada je u pitanju broj prijava koji su, da kažem, naši građani podnijeli, možemo govoriti okvirno da je to neka cifra od 23.000 prijava do, da kažemo, današnjeg dana. Kakvo je interesovanje vlada za prijave i recite nam, da li ima gužvi? Interesovanje dalje vlada, gužve, da kažemo, nisu onog intenziteta kao što su bile u početku kada je počelo prijavljivanje, ali svakako da i dalje naši građani podnose prijave za dječji dodatak i naravno to mogu da urade do 30. septembra kako bi ostvarili pravo do 1. oktobra, ali bitno je napomenuti za sve naše gledaoce da oni nakon 30. septembra mogu da podnesu prijavu za dječji dodatak s tim da će da kažemo njihovo pravo, odnosno isplata, teći od sledećeg narednog mjeseca. Ko se sve može prijaviti za dječji dodatak? Ko ima pravo na njega? Kada je u pitanju ostvarivanje prava na dječji dodatak, možemo reći da svako dijete do 18 godina može da ostvari pravo na dječji dodatak. Ono što je bitno napomenuti, što bih ja naglasila za naše gledaoce, jeste to da roditelj dolazi sa ličnim kartama svojom i drugog roditelja, matičnim brojem, odnosno izvodom iz knjige rođenih djeteta i prilikom lično dolazi u prostorije Centra za socijalni rad i podnosi prijavu. Ono što je bitno naglasiti, također imamo roditelje koje samostalno vrše roditeljsko pravo, odnosno roditelje koji su razvedeni u toj situaciji,
roditelj, odnosno staratelj kome je osnovni sud rešenjem povjerio roditeljsko pravo, donosi rešenje suda, matični broj djeteta i svoju ličnu kartu i na taj način podnosi prijevu za dječji dodatak. Šta je još potrebno priložiti od dokumentacije da bi se steklo pravo na dječji dodatak? Osim ovoga što sam navela, za roditelje koji su u braku, izuzetna situacija je samo za roditelje koji samostalno vrše roditeljsko pravo, to je ovo rešenje osnovnog suda kome je starateljstvo nad djetetom povjereno. Ostalo ništa nije neophodno, vrlo je jednostavno, kao što sami vidite, nije potrebno mnogo dokumentacije, samo je potrebno da se pristupi lično u prostorijama Centra za socijalni rad i da se na taj način izvrši prijavljivanje. Violeta, hvala puno na ovim informacijama. Hvala vama, prijatno. Toliko u našem javljanju. Lijep pozdrav od ekipe sa terena. Dragana. Hvala Jelice, tebi i tvojoj sagovornici, a mi nastavljamo. Voda sa podgoričkog vodoizvorišta Mareza i dalje nije za piće, ali iz odsjeka za kontrolu vode nadaju se da će se do sutra izbistriti, naravno ako ne bude puno kiše. Trenutne vrijednosti vode sa vodoizvorišta Mareza su se približile maksimalno dozvoljene, nisu još u okviru maksimalno dozvoljenih vrijednosti, ali očekujemo da će u narednom, da sutra ako ovako ovom dinamikom bude išao pad, da će se vratiti u dozvoljene granice. Ali svakako ćete biti obaviješteni. Ne znači svaka kiša zamućenje, pa i do sada je bilo padavina, pa nije dolazilo do zamućenja. Sada je riječ o veoma blagom zamućenju i koji se vrlo brzo vratilo, posle par sati se približilo maksimalno dozvoljenim koncentracijama. Ukoliko budu neke manje padavine, ja na osnovu dosadašnjeg iskustva ne očekujem neko veliko povećanje. Ukoliko budu veće padavine, možda bude još u nekom naletu, sledećem još bude još neki put, ali to niko ne može precizno da kaže. Znači, svake padavine, ni obilnije, ni manje padavine ne znače povećanje mutnoće vode. Sve to zavisi od geologije terena. Ali posle velikih suša i većih obilnih padavina obično dođe, u karstnim područjima dolazi do povećanja mutnoće vode. Da li manje ili veće, u ovom slučaju nije to je blago zamućenje. Kako je krenula školska godina, tako se čuju i žalbe roditelja. Najčešće su imali primjedbe na prevoz učenika, kako je organizovan ili uopšte ne postoji. A i neke osnovne škole nemaju mali odmor zbog pretrpanosti više smjena. O tim problemima govorimo sa Slavicom Dragović iz PR službe Ministarstva prosvjete. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Dakle, brojne su žalbe roditelja, vjerujem da su upućivane i Ministarstvu prosvjete, da ne može da se organizuje prevoz, negdje ga uopšte nema, negdje nema, nije tajming kako odgovara i da li su se žalili konkretno Ministarstvu prosvjete i u čijoj je to nadležnosti? Pa najprije hvala vam na prilici da odgovorimo na to pitanje koje ovih dana zaokuplja pažnju šire javnosti, da tako kažem. Ministarstvo prosvjete participira u troškovima prevoza učenicima i studentima u skladu sa odredbama Opšteg zakona o obrazovanju i vaspitanju, Zakona o osnovnom obrazovanju i vaspitanju, Zakona o visokom obrazovanju, pravilnikom i uputstvima o toj djelatnosti. Problem prevoza učenika je posebno izražen kod obezbeđivanja redovnog pohađanja nastave učenika koji su naseljeni u ruralnim predjelima Crne Gore, odnosno gdje nema organizovanog javnog prevoza. Da, imali smo problem Andrijevice i još neke gradove na sjeveru. U tom cilju, u cilju prevazilaženja tog problema, a pored participacije troškova gdje postoji organizovan prevoz ili preko posebnih ugovora, Ministarstvo prosvjete je obezbijedilo 125 školskih vozila za 106 škola. Znači, vozila postoje. Samo još jednom da napomenem da ministarstvo ne vrši organizovanje prevoza. Naše to učešće da participiramo u troškovima prevoza, ostalo radi lokalna samouprava. Lokalna samouprava je zadužena. Zajedno sa školom, ili tako? Naravno, naravno. Ko je tu sve uključen? Direktor škole, savjet roditelja i tako? Tako je, tako je. Rekla bih i o tom pravu na participaciju prevoza u prigradskom i međugradskom saobraćaju ostvaruju učenici osnovnih i srednjih škola i studenti koji putuju 5 i više kilometara od škole, to je fakultet. Učenici osnovne škole ostvaruju pravo na participaciju prevoza u iznosu od 40% od cijene karte, a učenici srednje škole i fakulteta u iznosu od 20% cijene karte.
Da, konkretno znam za slučaj učenici koji putuju iz Podgorice u Danilovgradsku gimnaziju, 20% je subvencija ministarstva. Tako je. Da, upravo na tu temu, znači to je ta linija i dalje učestvujemo u participaciji za te učenike i to će biti i u buduće. Dakle, to je negdje olakšanje roditeljima. Kako da ne? Ipak ćete priznati za budžet. Da, jeste i to, ali eto, znači i tih 40%, vjerujte, u današnje vrijeme posebno. Svakako, evo, razriješili smo tu dilemu, dakle, ministarstvo nije nadležno da organizuje prevoz, ali svakako pomažete subvencioniranjem. Ono što se javlja kao problem ovih dana je to da neke osnovne škole nemaju mali odmor. To je zbog pretrpanosti, zato što imaju 5 smjena, moramo priznati to nije baš uobičajeno da ima 5 smjena, to se konkretno dešava u osnovnoj školi, okto ih ima ih još, nije to jedina škola. E, ono sve što čekamo zapravo je izgradnje škole na Zabilu, jer tu zaista je potreba. Šta se s tim dešava? Je li se krenulo u tu proceduru? Ako mi dozvolite prvo da pojasnim ovo oko škole Oktoih koju ste pomenuli. Znači, tu nije u pitanju 5 smjena, nego 5 početaka nastave. Jer se radi o sljedećem. Svi imaju veliki odmor, i mali đaci, da ih tako nazovem, i veliki đaci. S tim što mali đaci nemaju male odmore, obzirom da njihova nastava traje uglavnom 4 časa i onda nema potrebe za malim odmorima, jer učitelji ostaju s njima u učionici i tu su sa njima u učionici. A veliki đaci imaju 6., 7., 8. i 9. razred. Moraju preći iz učionice. Jeste, oni imaju i razmjenu kabineta i tako imaju potrebnu i za malim odmorom. Konkretno 6., 7., 8. i 9. razred u konkretnoj školi Oktoji koju ste pomenuli, njima smjena počinje u 7 sati. Časovi im traju do 12, ukoliko imaju 7 časova, mada je to rijetko. Prvaci počinju određeni broj odjeljenja u 7.15 i drugi broj odjeljenja u 10.25. Drugi razred počinje jedni u 10.25, drugi u 12.45. Treći i četvrti razredi počinju u 12.45, dok je petacima nastava počinje u 14.30, a završava se u 17.45, eventualno u 18.30, ukoliko imaju 7 časova, mada i to rijetko se dešava, ali eto, dešava se. Ali činjenica da je prenatrpana škola? Pa, to je problem ne samo te škole, problem je u Podgorici, problem je u Crnoj Gori, ja ne volim taj termin prebukiranost, ali pune su škole, mislim što je dobro, ali dobro, moramo ne imati... Škole, nego i vrtići. Tako je, i vrtići posebno, tako je. Što se tiče škole na Zabjelu, ona je planirana. Planirana je izgradnja škole kroz kapitalni budžet, ali imajući u vidu da se radi o privatnom zemljištu na kojem je planirana izgradnja škole, neophodno je izvršiti eksproprijaciju zemljišta kako bi se ispunili uslovi za izgradnju ovog objekta. Ministarstvo prosvjete je već preduzelo neke korake u tom pravcu kako bi se stvorili uslovi za izgradnju. Čim se završi proces eksproprijacije, aktivnosti će biti usmjerene na izradu projektne dokumentacije, a nakon toga i na odabir izvođača radova i izgradnju školu. Znači, krenulo se tu priču, koliko će potrebati još uvijek ne znamo, ali svako važno je da se krenu. Tako je. Hvala vam puno na izvinu. Hvala i vama. Hvala. Stanari zgrade Šofranac na Zabilu već godinama imaju isti problem sa parking prostorom koji se uslijed obilnih padavina puni vodom. I ovih dana je takva situacija. Sa jednim od stanara zgrade razgovarala je naša Jelica. Nalazimo se ispred zgrade Šofranac u ulici Murtezira Karađuzović u Podgorici, a problem stanara je upravo ovaj parking. Zbog velike kiše ovih dana parking se često pretvori u pravo jezero. Zašto to do sada nije rješeno? Čija je to odgovornost? Razgovaramo sa jednim od stanara ove zgrade, Tihomirom Škatarićem. Dobar dan, Tihomir. Dobar dan. Kada ste uselili ovu zgradu i da li je parking izgledao upravo onakvog kakvog sada trenutno vidimo? U ovu zgradu sam se uselio prije 6 godina. Kupili smo stan u zgradi. Ovo što sad vidite, ovako je bilo i prije 10-11 godina kada vas zgrada useljena. Tako da ništa nije urađeno, ništa nije poboljšano. Kako je bilo tada, tako i sada. S tim što je sada još veći problem. Jer je naseljeno stalo, ostalo je veće, veća je gužva, asfaltiran je gornji dio naselja, tako da sva voda silazi dolje u ovaj parking. A ispod tog parkinga su garaže. Ove dvije zgrade
i ovaj objekat koji nikad nije dovršen, koji tako stoji već 10 godina, je povezani su tim podzemnim garažama i u oni se pune vode. Odozdo se čuje, osjeća strašan miris, blato je, a dolje inače je trafostanica. Tako da ovi stanari koji su na prvoj mi pri zemlju ne mogu odmiriti se da obstanu, onda imamo problema sa tim parkingom, tu bude voda 15-20 cm, jednostavno se ne može prići. Druga stvar, nebezbedno je za djecu. Veliki je broj djece, Bogu hvala, u zgradama, tako da jednostavno nemoguće je privoći. I jednostavno se blokiram. Ovo je sad što vidite najbolje izdanje i to je dosta podnošljivo u odnosu kako zna da bude. Čija je obaveza da se uredi ovaj parking? Pa ja ne znam tačno to da vam kažem. Mi smo se obraćali od uprave grada, komunalnoj, evo sad najnovi smo se obratili, smo se saobraćajnoj. Kakav ste odgovor dobili? Pa još nismo dobili odgovor. Na ovo zadnje obraćanje, prethodno obraćanje, ja obraćao se u pravnik zgrade, obraćali su se stanari, odgovori su dobijali, ne znam, uglavnom ništa nije rešava. Niti je ko izlazio na teren da pogleda ovo, niti da nam izađe u srste, da nešto predloži, da da neku nadu, ništa. Kako je bilo tada, tako i sad. A od koga sada očekujete da reaguje, s obzirom da ste uputili molbu i apel, a niste dobili odgovor? Šta misle da će biti u nastavku? Da li će biti ikakvog odgovora na ovu situaciju? Pa ja se nadam da će makar neko iz glavnog grada izaći da vidi ovo i da nam ukaže šta da radimo dalje. Da li će oni to rješiti ili investitor koji nas ne puštaju prije 10-13 godina, da neko izađe u susret, da neko pokaže šta ili da se uputi šta dalje da radimo. Jer jednostavno više ne znamo šta da radimo. Ukoliko se problem ne riješi, šta ćete vi preduzeti? Pa ne znam, na kraju će skupština stanara doneti neku odluku da ima šta da radimo. Znači, još uvijek nismo došli do te ideje šta da radimo dalje. Pokušat ćemo sve načine, ovo je neki naš lijep način, neki izraz dobre volje da umolimo nekoga da nam pomogne, a ako ne, vidjet ćemo dalje šta da radimo. To je vaša poruka? To je naša poruka i stav ovih stanara. Hvala puno. Hvala vam. Ovo zaista izgleda loše, nadam se da će se riješiti nešto uskoro. A mi idemo sad do našeg portala, tamo je naša koleginica Anđela Minić. Anđela, da čujemo aktuelnosti. Dobar dan, Dragana, svim gledaocima mreže. Mi i danas pratimo najnovije vijesti iz zemlje i svijeta. Skupština Crne Gore na vanrednoj sjednici raspravlja o rebalansu budžeta za ovu godinu i predlogu za zaduženje. Ministar financija Aleksandar Damjanović kazao je da očekuje da Skupština usvoji rebalans budžeta. Poručio je i da će, bez obzira na odluku parlamenta, učiniti sve da isplata plata, penzija, socijalnih davanja bude redovna. On je ponovio da je ovaj rebalans nužan zbog novih rashoda koji su uvećani. Podsjetio je da su u planiranim budžetom nedostajuća sredstva projektovana na 560 miliona, a rebalansom na oko 755 miliona eura. Deficit je budžetom projektovan na oko 5% i sada bi trebalo da bude oko 8%, navodi Damjanović. Tok sjednice možete pratiti uživo na našem portalu. A Uprava prihoda i carina Crne Gore s jutra u 14 časova će u prostorijama Instituta za crnu metalurgiju u Nikšiću organizovati uništavanje cigareta koje su oduzete tokom zadnje velike zapljene u Luci Bar, saopšteno je iz Uprave prihoda i carina. Spaljivanju zaplijenjenih cigareta prisustvovaće premijer Dritan Abazović, ministar bez portfelja Zoran Miljanić i direktor Uprave prihoda i carina Rade Milošević, navodi se u saopštenju. A zbog prekida portala rada e-uprave koji je uzrokovan hakerskim napadima na informacioni sistem Crne Gore, korisnici programa za stručno osposobljavanje još nisu primili avgustovsku naknadu, saopšteno je portalu RTCG-a iz Ministarstva prosvjete. Pored Ministarstva prosvjete, u realizaciju programa uključeni su i Ministarstvo javne uprave, Uprava za ljudske resurse i Zavod za zapošljavanje Crne Gore. Slijedi izvještaj Instituta za javno zdravlje. U Crnoj Gori su u posljednja 24 sata registrovana 184 nova slučaja infekcije koronavirusom. U tom periodu nije prijavljen ni jedan smrtni ishod povezan sa COVID infekcijom. I za kraj, vijesti iz sporta. Crnogorska teniserka Danka Kovinić slavila je u drugom kolu VTA turnira u Parmi protiv američke teniserke i četvrte nositeljke turnira Sloane Stephens sa 2-1 po setovima 7-5, 2-6, 7-5. Naša teniserka je treći put ukrstila rekete sa nekadašnjom trećom igračicom svijeta i osvajačicom US Opena iz 2017. godine i u trećem duelu došla je do prve pobjede.
ostale vijesti iz zemlje i svijeta pratite na našem portalu. Anđela, hvala na ovom uključenju, a tradicionalni festival Evropska noć istraživača održat će se 30. septembra u BEMAX Areni u Podgorici pod sloganom Oblikuj budućnost. Budući naučnici, učenici osnovnih i srednjih škola raduju se Evropskoj noći istraživača. Eksperimenti iz oblasti fizike, matematike, hemije, elektrotehnike, medicine i biologije ponovo će oduševiti đake, ali i odrasle. Osim eksperimentalnih postavki, koje su namijenjene posjetiocima svih uzrasnih kategorija, pripremljene su i radionice koje su prevashodno namijenjene najmlađim posjetiocima festivala, gdje će oni imati priliku da uz određena uputstva sami realizuju neke eksperimente, naravno prilagođene njihovom uzrastu i njihovom trenutnom nivou znanja. A sve to da se i oni koji se ne bave naukom upoznaju sa njenim tajnama. Evropska noć istraživača održava se širom Crne Gore. Prirodnjački muzej će kao i ostali izlagači pripremiti određene radionice koje će na zanimljiv način predstaviti određene pojave u prirodi kroz razne eksperimente. Osim toga, centralni događaj je onaj događaj koji svi očekuju od muzeja, je izložba. I tim povodom je pripremljena nova izložba Priča o drveću, koja će biti otvorena 30. septembra u 20 časova u galeriji Fondacije Petrović Njegoš. Ali to nije sve. Učesnici cijelog ovoga programa su, kao što je Marija navela, i renomirani istraživači, naučnici, kako iz institucija iz Crne Gore, tako i iz institucija iz inostranstva, posebno članovi i saradnici Fondacije za promovisanje nauke PRONA, koji su svakako pripadaju svim tim, da kažem, segmentima. Iako smo mali, iako smo skromni, jesmo konkurentni i naučnoj zajednici Evrope i svijeta. Na festivalu će nagradu dobiti pobjednici likovnog konkursa Naučni pogled u budućnost. U Ulcinju je sinoć prikazan film Barbarska metoda o eksploataciji nafte u Hrvatskoj, Crnoj Gori i Albaniji. Autori su iz Hrvatske i Švajcarske, a snimali su ga 4 godine od 2016. do 2019. godine. U filmu govore naučnici, ekološki aktivisti, građani 3 države i to na 4 jezika. Bio sam u Hrvatsku i uvijek sam čuo da priča od bušne u Jadranskom more. I ja sam pitao onoga, šta je to već godina, on je pričao od toga i šta je taj, šta se dogodi. I mi smo imali ideju da ajde idemo na more i pitamo ljudi i napravi neki kratki film. To je bio ideja, ali kad smo počeli taj film, već su da odstani od bušine u Jadranu i su daj koncesije u kopnu. To je bio ulaz na taj film kako smo počeli. Krenuli smo prvo Jadranskom obalom i pomalo radili onda istraživanja paralelno i otvarale su se nove priče, nove studije, neke su izlazile na površinu. Novi kontakti su se stvarali i onda smo išli i nastavili za Crnu Goru. Onda godinu prije toga, nego što smo mi, ili iste godine kad smo krenuli raditi film, se dogodila ova nesreća, veliki izljev nafte u Albaniji. E, pošto je to sve krško područje, pošto je sve povezano, onda smo rekli, ok, idemo i dalje u Albaniju. I sve se samo počelo vrtiti, okretati, kontakti iz jedne lokalne, recimo, udruge zaštitu okoliša do druge. Mislim da je veoma interesantno i veoma značajno što se promocija ovoga dokumentarnog filma obavila u Ulcinju, znači za Crnu Goru, zato što je Ulcinj uz bar bio mjesto gdje se odvijala, odnosno obavljen pokušaj istraživanja nafte i gasa koji je na našu sreću završio neuspješno. Znači uz taj posao se ušlo brzo pleto, olako, nepromišljeno i očito je da su i naftne kompanije koje su to radile, znači konzorcijum Eni Novatek, bio skroz nepripremljen za to i zato je to tako sveukupno i završilo.
Opet uključujemo našu Vanju Rakonjac iz Bijelog polja. Imam dva pitanja za Vanju. Prvo, kako je vrijeme? U Bijelom polju imali kiše danas, Vanja, a drugo, imali šta novo u domu za stare? Lijepo vrijeme, Dragana, sunčano, lijepa jesen, 20 stepeni otprilike danas i mnogi Bilopoljci uživaju u ovom danu. A u Domu za stare ima nekoliko novina. Meni je negdje najinteresantnije zazvučao projekat koji se oslanja na digitalne platforme. Ja neću dužiti, ovdje sa nama je pomoćnica direktora Doma za stare, Marijana Smolović. I evo, Marijana, iz prve ruke da čujemo kakav je to projekat u pitanju i šta novo donosi u radu doma. Dobar dan, Vanja. Ovaj projekat predstavlja brigu o starim licima na daljinu pomoću telekomunikacionih uređaja, pametnih satova i tablet računara, koje u ovom projektu koriste 30 lica sa teritorije opštine Bijelo Polje i grada Novog Pazara. Ideja je da stariji ljudi mogu imati zdravstvenu zaštitu i psihosocijalnu podršku u svojim domovima. Telecare servis čini tim koji spada ljekar, psiholog, socijalni radnik i njegovateljica. Pametni satovi mjere vitalne funkcije korisnika sa kojima je u svakom momentu upoznat, odnosno dostupne su našem ljekaru pomoću posebno napravljenog softvera, a svakodnevna komunikacija sa korisnicima se odvija putem video poziva sa tablet računara. Redovne posjete korisnicima su na 15 dana, ukoliko se ukaže potreba, budu i češće. Ovaj vid servisa je odlična prilika da starije osobe koje ne žele institucionalni smještaj dobiju zdravstvenu zaštitu, psihosocijalnu podršku i pomoć u kući. Plan negdje naše ustanove je nakon završetka ovog projekta da se ova usluga licencira od strane Ministarstva rada i socijalnog staranja i da je uvrstimo u naše redovne usluge, pored usluge smještaja i dnevnog boravka za stara lica koje do sada pruža naša ustanova. I kako se stari ljudi snalaze sa savremenom tehnologijom? Mogu vam reći da se odlično snalaze i da 15 lica sa teritorije opštine Bijelo Polje je veoma zadovoljna ovom vrstom usluge i nadaju se da će moći i u budućnosti da je koriste. Ono što radite jeste i unapređenje kvaliteta usluga i boravka u domu za stare. Renovirate i jedan dio ustanove? Tako je, Fondacija Hemijas i firma B2B obezbijedili su sredstva kao izvođenje radova, rekonstrukcije podova u vidu mijenjanja košuljice, postavljanja novih podnih površina kao i materijal za krečenje na odjeljenju palijativne njege kako bi unaprijedili pružanje usluge u našoj ustanovi. Vrijednost ove donacije je 30.000 eura. Također trebam napomenuti da pored građevinskih radova Fondacija Hemijas je donirala našoj ustanovi u vrijednosti od 7.000 eura i hranu. Ovim putem se još jednom zahvaljujemo Fondaciji Hemijas i firmi B2B na čelu sa našim sugrađaninom i velikim dobrotvorom gospodinom Hajrizom Hačkom Bršvakom. Evo, rekao smo i malo čas da je danas lijepo vrijeme, korisnici već napolju uživaju u suncu. A da li će i tokom zime uživati u boravku u domu? Hoće li biti toplo? Jeste li obezbijedili ogrijev na vrijeme? Naša ustanova se grije na lož ulje. Obezbijedili smo početne količine lož ulja i startujemo sa grejnom sezonom. A uz podršku Ministarstva rada i socijalnog staranja, našeg resornog ministarstva, korisnici će imati tokom zime kontinuirano grijanje. Malo čas smo pomenuli prije uključenja da je već 12 godina kako je otvoren dom za stare u Bijelom polju. Da li broj korisnika raste? Broj korisnika raste. Trenutno imamo 175 korisnika. Imamo i listu čekanja koju smo nakon rekonstrukcije odjeljenja palijativne njege dosta skratili. A moram napomenuti da je najveća zainteresovanost za odjeljenje palijativne njege i odjeljenje demencije. Marijana, hvala vam. Hvala vam, Vanja. A ja ću na kraju ovog uključenja reći da život u domu za stare nije monoton, da se ovdje organizuju brojni sadržaji u kojima uživaju korisnici i da tim ljudi koji ovdje radi sa tom praksom i nastavlja. Dragana? Vanja, hvala puno na lijepim pričama danas i pozdrav za Bijelo polje. A u Kulturno-informativnom centru Budo Tomović večera se organizuje humanitarno predavanje Gordost kao poremećaj ličnosti i počinje u 19 sati. Posvećeno je djeci oboljeloj od kancera.
U pitanju je humanitarno predavanje na temu gordost kao poremećaj ličnosti. Zapravo tim predavanjem sam htio da opišem trenutno stanje ne samo u Crnoj Gori kao društvenu pojavu, već i globalno svetsku, zbog toga jer je u pitanju između ljudi velika otuđenost. Ljudi su se odvojili, pri čemu gledaju samo svoje sopstvene interese. Pozvao bih ljude na taj način što bih rekao da je ovo predavanje prije svega namijenjeno za najmlađe, da nije promovisana nikakva niti politička, niti bilo kakva situacija, niti je sredstvo kojem bi se drugi ljudi omalovažavali uzdizajući nekog pojedinca ili određenu kategoriju ličnosti. Zapravo poenta čitavog ovog predavanja i razlog zašto bih prije svega moji sugrađani iz Podgorice, naravno iz drugih krajeva države, volio da dođu, je upravo iz tog razloga jer bih volio da vidim njihovu želju i volju da pomognu onima kojima je pomoć neophodna. Toliko za danas. Vidimo se sutra u isto vrijeme. Želim vam prijatan ostatak dana.